Poštovana publiko, dobar dan. Izgubljeno vreme. Živimo u vreme opasnog političkog sistema da bi nas pojedinci koji sebe zovu opozicijom zamajavali. O potrebi smene Vučića i SNS-a izlišno je bilo šta govoriti. Kada se analizira delovanje opozicije od velikih građanskih protesta širom Srbije do danas, nigde nema smislene aktivnosti koju je opozicija realizovala sa građanima. To vidimo i po međustranačkom dijalogu koji se završio neuspjehom. Građani su bili ti koji su svojim ličnim primjerima pokazivali otpor režimu. Opozicija se šunjala i izigravala drvene advokate. Sadašnju opoziciju pustiti da propadne da bi nastalo nešto novo. To je prvi preduslov da se smeni Vučić. U ovom zamajavanju odgovornost nose i takozvani objektivni mediji. Nametali su pojedince iz opozicije koji nisu imali podršku građana ni ozbiljne organizacije iza sebe. To prežvakavanje tema iznova i iznova teško može više da se gleda i sluša. Sada smo doveli do toga da promjene nisu moguće u Srbiji, građanima ostaje ulica ili bojkot. Njihovo uporno objašnjavanje da promjene nisu moguće je potpuni apsurd. Bliži se dan kada ćemo ulaziti u prodavnici i nećemo plaćati račune jer nemamo novca. Dao bih savjet opoziciji, neka kupe mopede da krenu kroz Srbiju. Ako može Vesić sa kamp prikolicom po Beogradu, mogu i oni.